Pomaže Bog svima. Pre svega da se zahvalim, evo tu je Bojan ispred gradske uprave. Zaista tako, u zadnji par godina, od kad sam, evo ja sam u Pirotu 10 godina i duže malo, u zadnji par godina primjećena je baš ta učestala saradnja grada Pirota kako je postao dobio status grada i naše crkve. Naše su stvari potrebe bile takve da sveštenici nemaju adekvatne uslove za život, znači žive privatno po stanovima. I to otežava i nama rad. Ovako, narod je navikao da sveštenik živi pored crkve, tako i po selima. Znači, i zato se obnavljaju i seoske crkve. Ja sam bio sveštenik i u selu i znam koliko znači kad sveštenik živi pored crkve i kad narod zna gde mu je sveštenik. A ako se desi sveštenik da kasni nešto, ne znam, u brzini, on zna pored crkve, ne može da zakasni, znači nema šanse. Tako da smo mi vrlo srećni kao narodi, radovi napreduju. I mislim da svi sveštenici su osjetili da neko sad brine eto za crkvu, ali potrebno je još pojedinačno ovako zadužbinarstvo da se malo razvije, da ljudi prepoznaju, da kažu ajde da pomognemo crkvi. Ima ljudi koji mogu, za kojih to nije mnogo ako daju, znači nečije malo je nekome mnogo. Sad ne kažem ja treba sve dati za crkvu, naravno ima potreba još socijalnih i svih, ali pre svega ljudi treba znaju da je spasenje u crkvi. I ako imamo uslove da se vrši bogosluženja, znači gde se mi molimo Bogu, znači ne može doći ni blagostanje na zemlju, ni mir bez onog mira koji Bog daje. Znači sve uzaludno, ne može nikakve konferencije, nikakvi proglasi, nikakve manifestacije ne mogu doneti mir i blagostanje dok se ljudi ne vrate Bogu, to je moje mišljenje, da se vrate svoje crkvi i da se sete da imamo ovde službe svaki dan, da dolaze i onda naravno i uslovi su tu da imamo gde da smestimo taj narod kad dođu. Znači, evo u parohijskom domu jedna prostorija kao sala ili kao kancelarija, zavisi sve. Kad narod dođe da ima lepo da sedne kulturno, da možda ugostimo, onako sve je to neka improvizacija. Malte ne na livadi bude, ali eto, hvala Bogu uz pomoć koja je nemerljiva i velika zaista i mislim da svi smo vrlo srećni zbog toga i nadam se on radovi da će biti završeni, da se pokrije u ovoj godini, pa sledeće godine koliko se stigne, možda se neko od nas useli, eto sledeće godine, daće Bog.